A kakvi su odnosi Španjolske i Hrvatske? U nastavku emisije razgovaramo sa povjesničarom Hrvojem Klasićem. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Evo, kolegica Tomić je podsjetila zapravo što je bio povod ovog dolaska, dakle 30. obljetnica uspostave diplomatskih odnosa. Ipak zanimljivo kad malo ovako pogledamo što je španjolski kraljevski par, koje zemlje se posjećivao. Tu Hrvatska i Cipar jedino nisu do sada zemlje u kojima oni nisu bili. Pa da, mislim, sad možemo razmišljati, možemo spekulirati zašto je to tako, ali očito je na nekakvoj listi njihovih prioriteta su postojale neke druge zemlje. Ne vidim da ima nekih otvorenih pitanja. Možda ovako kad razmišljam, možda vide konkurenciju u turizmu, pa zbog toga možda nije htio, ali šalim se, mislim da nema čak tu nekakvih... Čak su bili na ljetovanju prije godina. Da, tako da, očito ni to nije razlog. Mislim da nema tu nekakvih, mislim, vjerojatno kralj ima zgusnut program koga sve posjetiti, ali eto, lijepo je da su došli. S druge strane, kada govorimo o nekoj povijesti odnosa, kako biste vi to ocijenili, što biste tu izdvojili, što zapravo veže i Hrvatsku i Španjolsku? Pa, mislim, kad govorimo o Hrvatskoj, vrlo je teško, dakle, osim u posljednjih 30 godina, evo, što vidimo kako to funkcionira, a prije toga ipak moramo govoriti o jugoslavensko-španjolskim odnosima, iako, u stvari, ja kada bi otišao malo dalje u prošlost, tamo negdje, dakle, u 30. godine, u španjolski građanski rat, ali to je nešto što se kralju ne bi tako svidjelo baš, dakle, u španjolski građanski rat koji je od 36. do 39. godine jako puno Hrvata, jako puno Jugoslavena, dakle, nekih jako puno, recimo da 2000 dobrovoljaca je otišlo, od toga 50% Hrvata je otišlo, i to velikim dijelom iz Dalmacije, Gorskog Kotara, Istre, koji su očito imali neka iskustva sa fašizmom, pa su otišli ratovati na stranu Republike. Neki će biti vrlo istaknuti tamo borci, vrlo poznati, i kasnije će upravo kao španjolski borci će dati svoj doprinos u partizanskom ratovanju. Biće neki od najvažnijih zapovjednika. Međutim, kao što znamo, španjolski građanski rat je završio pobjedom Franka, uspostavom diktature koja će trajati sve do 1975. godine, do smrti Franka i opet do proglašenja, odnosno službeno je monarhija postojala, ali u stvari do preuzimanja njegovog oca, dakle Juana Carlosa, koji dolazi na vlast. A taj period Frankov, dakle od 45. nadalje, je bio, ono koliko sam ja istraživao, recimo, to je bila crvena krpa Titu i Jugoslaviji, dakle s mnogima, dakle i sa Njemačkom i sa Italijom, koje su u ratu naravno bile na suprotnoj strani, odnosno koje su bile okupatori, se uspostavili su se diplomatski odnosi. Međutim, sa Frankom Španjolskom nije dolazilo u obzir nikakvi pregovori, razgovori, jer to bila ipak jedna fašistička diktatura. Između ostalog, onda je, dakle, kralj daje na neki način, Franko daje azil i Anti Paveliću u jednom trenutku, tako da i on dolazi živjeti i umrijeti u Španjolskoj, odnosno u Madridu. Dakle, ima dosta poveznica, pogotovo ovih iz malo dalje prošlosti nego što je ove recentnih 30 godina od kada imamo službene diplomatske odnose sa Španjolskom. S druge strane, kada govorimo o ovim kraljevskim obiteljima, naravno ništa ne može zasjedniti popularnost britanske kraljevske obitelji. Tu zaista su i jako medijski ovako izloženi i zahvalni. S druge strane, to nije slučaj sa španjolskim kraljevskim parom. Vidimo da po zakonu oni ne istupaju, dakle ne sudjeluju na nikakvim konferencijama za novinare, ne daju izjave, čak njevo neke protokolarne. Zbog čega je to tako i kako je uopće ova dinastija došla u vladavinu u Španjolsku? Da, ja sjećam se prije nekoliko godina kad sam bio u Velikoj Britaniji, bio sam u Londonu i onda sam gledao po novinama koliko su Englezi, Britanci zavidjeli Španjolcima što imaju tako normalnu kraljevsku obitelj koja, dakle, ne izaziva nikakve skandale, ne pojavljuju se puno, lijepo su obučeni, elegantni su svi, lijepo izgledaju. Međutim, onda se uspostavljao da je baš i sa španjolskom kraljevskom obitelji nije baš bilo tako. Dakle, i otac od Filipa VI je u principu prepustio vlast 2014. godine zbog niza skandala i sa ljubavnicom i vrlo mutni poslovi sa Saudijskom Arabijom, svega je bilo od odlaženja na lov u Bocvanu na slonove, pa slomio kuk, pa ga prevoze privatnim avionom kad je Španjolska bila u teškim uvjetima, dakle ekonomskim. Inače, dakle, ovo je kraljevska obitelj koja pripada dinastiji Bourbon, odnosno točnije Bourbon, kako oni kažu.
To je, recimo to tako, porijeklom Francuska, ali kad kažemo porijeklom, to je dakle davno, davno prije i u međuvremenu se toliko ispremiješalo svega da više ne možemo govoriti isključivo o Francuskoj. Inače, ta dinastija još i u Luksemburgu na vlasti, jedna linija pobočna, dakle vojvoda nad vojvoda, luksemburški je u stvari iz te dinastije. Oni dolaze u Španjolskoj na vlast početkom 18. stoljeća, nakon što zadnji Habsburgovci odlaze, odnosno umiru. I u stvari Filip V, dakle ovo je sad imamo Filipa VI, Filip V dolazi na vlast i imamo dakle 18. i 19. stoljeće će manje više s nekim prekidima, kada recimo Napoleon postavlja svog brata ili kada je osnovana Prva republika. Oni će biti na vlasti do 1931. kada prapradjed Alfons XIII. Koja je jedna vrlo zanimljiva ličnost iz puno razloga, ali možda, evo, uzimajući u obzir ovo što se događalo zadnje tri godine, razlog zašto je, dakle, španjolska gripa, zašto se zove španjolska gripa, je upravo zbog toga što je u Španjolskoj se prvo počelo pisati o toj gripi, jer Španjolska je bila neutralna, nije bila u ratu i mogla je govoriti doista o velikoj smrtnosti. Ali zanimljivo da je Alfons XIII. Stari, dakle, obolio od španjolske gripe, ali ju je preživio. On je 31. godine abdicirao i, u stvari, Španjolska od tog trenutka nadalje, barem, dakle, do 75. godine, neće biti de facto monarhija, jer će u Španjolskom građanskom ratu pobijediti Franco, koji je bio poštivatelj monarhije, ali ju nije htio uvesti. 47. godine on kaže da, dakle, ima Španjolska je monarhija, ali ja sam na neki način regent. I u stvari je on pozvao Juana Carlosa, dakle, sina od Alfonsa XIII. Da dođe i da se tamo školuje i tako dalje. U stvari unuka, ispričavam se. I on će se školovati u Španjolskoj i onda će, dakle, imamo ovu sad situaciju. 75. godine Franco umire 20. studenog i već dva dana kasnije, 22. studenog, odmah će Juan Carlos biti proglašen za kralja. Par dana nakon toga će biti njegova svečana krunidba. Dobro, kakva je uloga španjolske kraljevske obitelji danas? Pa, ja bih stvari malo to čak razvukao na upravo na taj period nakon, dakle, Španjolska je do 75. godine diktatura, mogli smo reći fašistička diktatura, vrlo jedan rigidan sustav, i kada je Franco umro, počinje demokracija, međutim nije to odmah išlo preko noći. Kralj, dakle, proglašena je 78. godine, to je vrlo važan ustav, po ustavu 78. godine je Španjolska parlamentarna monarhija i međutim, bilo je pokušaja i puča, recimo 81. godine, jedan od, dakle, Antonio Tejero, jedan zapovjednik, vojni potpukovnik, je pokušao vojni puč i zahvaljujući kralju Juanu Carlosu, koji je na televiziji se obratio, je puč na neki način spriječen, odnosno zaštićena je demokracija. Ovo što ste rekli na samom početku, kraljevska obitelj se ne miješa u politiku, naravno oni imenuju mandatara vlade, kao kako to već je protokolarno i tako dalje, međutim da se oni nešto posebno upliču, to više, dakle, to više svakako nije slučaj. S druge strane, kada govorimo o političkoj situaciji u Španjolskoj, koja isto ima svoje turbulencije, pogotovo kada su u pitanju ove dvije pokrajine, Baske i Katalonija, koje već jako dugo teže ka tome da iz nekog statusa autonomnih pokrajina steknu samostalnost i izdvoje se od Španjolskoj. Znamo, pratili smo intenzivno zapravo ih posljednje godine kako je to izgledalo, pogotovo u Kataloniji. Kako biste danas opisali tu situaciju? To je nekako stavljeno sada u neki drugi plan, međutim, očito da te težnje nisu prestale. Znamo i da po Ustavu referendum o nezavisnosti nije moguće provesti. Kako mislite da će... Odnosno, moguće li na teritoriju cijele države? Dakle, ne na teritoriju Katalonije, nego na teritoriju cijele Španjolske, što naravno onda je druga stvar. Pa da, u stvari, u vrijeme, dakle, do Franka, u vrijeme Republike, su i Katalonija i Baske, ali i druge pokrajine su imale velik stupanj autonomije. Franko je to potpuno ukinuo i to je klica tih problema, koja će, u stvari, neće kulminirati još toliko u vrijeme Franka, koliko u stvari nakon njegove smrti sa ETOM, dakle, jednom terorističkom, ali revolucionarnom oslobodilačkom organizacijom koja je ljevičarskog predznaka jer se bori protiv, dakle, desnice i protiv Madrida. Nije to bilo tako tada sa Katalonijom, kasnije će to, dakle, se eskalirati. U međuvremenu je ETA prije desetak godina potpunosti položila oružje.
I zanimljiva je, dakle, ta Baskija, baš sam bio nedavno i stvarno, dakle, shvatili su, dakle, Baskija i Katalonija su vjerojatno možda i najbogatije regije, odnosno pokrajine u Španjolskoj. Baskija je shvatila da je možda bolje biti među najbogatijima u velikoj državi nego sam biti bogat. Katalonija to još uvijek ne prihvaća kao takvo i u Kataloniji je ta težnja samostalnosti puno veća. Koliko ona stvarno to referendum pokazuje s jedne strane, ali i nije, dakle, apsolutno da su svi za nezavisnost. U Baskiji to više nije tema, dakle, na taj način se o tome ne priča, a i ni kralj, dakle, u tom kontekstu kralj tu, dakle, ne upliču se u takve stvari. Naravno, da bi mu kao kralju jedne velike države, da bi mu bilo draže da upravlja sa, odnosno da je kralj Španjolske kakva je, kako je dobio nasljeđe, nego da se raskomada, ali to se neće njega pitati. Gospodine Klasiću, hvala vam lijepo na ovim svim informacijama. Možda za naše gledatelje kojima povijest Španjolske nije toliko bliska, ovako smo na brzinu pokušali proći kroz neka razdoblja i neke važne činjenice. Hvala još jednom. Hvala vama.